Može, poslušat ćemo. Evo, ovi momci kažu u petak večer 29.7. u stanici, kogod ne bude imao prenoćište, javite se nama. Biće mjesta večera za sve prisutne. Moni u nedelju, subotu na večer, petak večer muzika. Ako Bog da, hvala braćo, vidimo se u jednom velikom svijetu. Asko Šljivan, braća Botonjić i LKZ, Turbo, Jasmi, tako je, neću, nema, ne znam sva ni imena, ali braća Botonjić, pozivaju nas za 37. Vidimo se u stanici. A mogu li najaviti poslije ove borbe koja će biti? Ništa, evo, da vidimo. Gdje si Šake, legend? Ej, na kraju izjava ide. Bez alkoholnih pića, petak veče, besplatna večera za sve učesnike i ljubitelje kojih. Gdje je, do koje je ovo? Ovo je Šminker i... Šminker, O.Selmana Selmana. Gdje je Očo? Dobro, pozdravljamo ga. Jedan od organizatora odbora Grmeća. Vardo. Vamo Bujo. Gdje nas dočekuje nezaboravni provod. Čekamo vas. Dobro nam došli. Gdje je Brišo Dervišić? Kaže moj Mrkonja ide 14.8. Sazin. Jel tako? Čeka nas se golub Dade Kurtaljevića kod Majetića. Nekadašnji šampion BiH teške kategorije. Garo Praćić Ljedina i Šminker O.Selmana Selmana. Da li Gara ima navijača, da čuje vas, ima li Gara navijača? Ima i Šminker. Gotovo. Un Medin Praćaliće. Ništa. Pišemo pobjedu. Jel Šminkeru mujo? Šminkeru. Ode O.Selmana Oče Selmana. Ponovo.